akciji dobrovoljnog darivanja krvi u Istočnom Sarajevu odazvao se i načelnik sektora policije Milan Čvoro. Dobrovoljni davalac krvi je postao zahvaljujući stalnim akcijama dobrovoljnog davalaštva koje organizuje MUP Republike Srpske. Policijski službenici Policijske uprave Istočnog Sarajeva učestvuju u akciji dobrovoljnog darivanja krvi koju u Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske tradicionalno organizuje povodom Dana policije Republike Srpske. Akcija traje dva dana i njoj će učestvovati ukupno 56 policijskih službenika koji će dati krv u odjeljenju za transfuziju javne ustanove bolnica Srbije Istočno Sarajevo. I na ovaj način smo pokazali visok stepen profesionalizma i humani aspekt naše profesije darujući krv kojima je najneophodnija. Moram napomenuti da sam ja lično postao dobrovoljni davalac krvi povodom animirano strane stalnih akcija Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Bio sam u prilici da se i meni daje krv u toku odbrane otadžbinskog rata, pošto sam dva puta ranjavan i iz tog razloga i iz humanih razloga želim da dam krv i u buduće, koliko god bude mogao puta, davat ću krv. Šef službe transfuzije u bolnici Srbije Jelena Stojanović-Lukić zahvalila je pripadnicima MUP-a na učešću u akciji dobrovoljnog darivanja krvi i u ime kolektiva bolnice Srbija čestitala Dan policije Republike Srpske. Tri puta godišnje imamo akciju gdje nam u velikom broju dolaze policajci, daruju krv i to je neka sigurnost u ovom vremenskom periodu da će naše rezerve ostati na dobrom nivou kao što su i sada trenutno. Što se tiče zaliha, dakle imali smo i prošle sedmice akcije i u narednom periodu ćemo imati akcije dobrovoljnog darivanja krvi, tako da se nadamo da tokom mjeseca aprila nećemo imati toliko namjenskih davaoca, odnosno manji će biti pritisak na porodice i na sve one koji budu u potrebi za planirane operativne zahvate da traže krv. Još jednom pozivam sve mlade koji nikada nisu darovali krv da dođu i da se priključe porodici dobrovoljnih davaoca krvi. Akcija darivanja krvi pripadnika Policijske uprave Istočno Sarajevo organizovana je na Odjeljenju za transfuziologiju bolnice Srbija u Istočnom Sarajevu.